Iz nevladine organizacije Green Home pozvali su nadležne da hitno prekinu odlaganje otpada na deponiji Vasove vode kod Berana i da se što brže pozabave gradnjom regionalne deponije kao dugoročnog rješenja. Beranska opština tu deponiju planira također u Beran selu, protiv čega se bune mještani. Direktor Agencije za zaštitu životne sredine Ervin Spahić kaže da Beranska opština mora uraditi novi elaborat, a da će agencija ponovo poslati stručnjake u Berane da procjene uticaj na životnu sredinu. Marko Mišić. Vasove vode jedna su od najcrnjih ekoloških tačaka u Crnoj Gori, a u ovom trenutku svakako najaktuelnija. Samo ljudi koji su bili na Vasovim vodama mogu da kažu kako izgleda ekološki incident u 21. vijeku. Vasove vode su sigurno sramna stranica naše sadašnjosti i prošlosti, s obzirom da ova situacija traje godinama. Da traje dugo, priznaju i u Agenciji za zaštitu životne sredine. Direktor Ervin Spahić kaže da bi svako trebalo da radi svoj posao. Agencija je sigurno zainteresovana da se taj problem riješi, ali u domenu naših nadležnosti. Tako da zaista mi svako neko da radi svoj posao, a mi ćemo naš sigurno odraditi. Iz Green Home-a pozivaju nadležne da prekinu sa deponovanjem otpada na spornoj lokaciji. Jedina mjera kompromisa u ovoj situaciji jeste da se obustavi deponovanje otpada na Vasovim vodama dok god se ne pronađe adekvatno rješenje. Ukoliko to znači dodatna finansijska izdvajanja iz budžeta opštine Berane, zašto da ne? Zdravlje ljudi mora da bude na prvom mjestu. Zbog zaštite zdravlja trebalo bi sagraditi deponiju, čime bi se dugoročno riješili nagomilani problemi. Kada je riječ o gradnji regionalne deponije, Spahić kaže da će ponovo poslati stručnjake u Berane, da izvrše procjenu uticaja na životnu sredinu. Ono što je najveći problem, vi znate, u ovakvim situacijama je novac, tako da siguran sam da bi opština Berane veoma brzo, a i sigurno će i vlada pomoći da se taj objekt izradi. Da li je to ta lokacija, mi zaista ne znamo. Oni su imali našu saglasnost kada je bilo u pitanju raniji elaborat, međutim kako je istekao taj elaborat, a nije urađen ovaj objekat, oni su obavezni da podnesu novi. Tako da ćemo ponovo naše stručnjake poslati da izvrše procjenu uticaja na taj lokalitet. Ekolozi poručuju da se rješenje za deponiju mora što prije naći. Ona mora biti izgrađena, ona ne mora da bude ogromnih kapaciteta, može da bude znatno manja nego što je zamišljeno, sa znatno manje sredstava. Naravno, mi trebamo da se angažujemo, da iskoristimo sredstva evropskih fondova koje su nam na raspolaganju kada su ove stvari u pitanju. Idealno ne možemo naći, ali najmanje štetno rješenje mora da postoji. Zato ekolozi apeluju da se konačno počnu vući konkretni potezi, jer se životi i zdravlje građana ne mogu mjeriti novcem.